Proces digitalizacije u svakom slučaju predstavlja veliki izazov za sve lokalne i regionalne televizije. Savremeno doba i tehnologije nameću dosta novina na svim poljima, pa tako i u svetu televizije, što opet sa sobom nosi određene prednosti i mane. Zona pokrivenosti posle digitalizacije znatno je veća, pa se tako gube prefiksi lokalna i regionalna. Televizija 5 ulaskom u ovaj sistem dobija pokrivenost od oko 600.000 stanovnika. To je prednost i za naše komitente, u smislu da oni koji prevazilaze lokalni nivo sa nekim svojim uslugama, sa nekim svojim proizvodima, sada mogu da plasiraju putem naše reklame na jedno veliko područje koje se proteže od Čačka, Kraljeva, Gornjeg Milanovca, pa tamo sve do Sjenice, Prijepolja, Priboja, Bajne Bašte. I to je negde oko 600.000 ljudi koji živi na tom području. Ono što se sagledava kao mana procesa digitalizacije jeste svakako finansijski momenat koji se ogleda u znatno većim troškovima i obavezama. Mane u nekoj perspektivi i za sve ove televizije koje su uključene u digitalni sistem može samo da bude jedna opasnost, da li ćemo mi moći da izmirimo sve troškove koje nas budu očekivali. Jer i regulatorna tela i agencije za zaštitu autorskih prava imaju neke svoje tarife i cene formiraju na osnovu broja ljudi koje mi pokrivamo. Verovatno je da će u nekoliko narednih dana dolaziti do određenih smetnji prilikom emitovanja, ali to je svakako jedan pilot period dok se sistem kompletno ne uspostavi. Gledaoci naši treba da znaju da je ovo sistem koji je tek uspostavljen, da je ovo jedan vrlo složen sistem i zaista svaka čast ljudima iz emisione tehnike koji su uspjeli da za relativno kratko vrijeme naprave ovakav sistem koji će praktično pokrivati svaku kuću, svako selo. Mislim da više neće postojati ni jedno selo, ni jedna kuća, bez obzira gde se nalazila, da li je negde iza brda, ispod brda, kao što je to ranije bio problem, a da neće imati digitalni signal. Televizija 5 u narednom periodu radit će na jačanju programskih sadržaja iz sopstvene produkcije i zadržati informativu kao stub i nosilac svega. To podrazumeva blagovremeno, verno i kvalitetno informisanje svih stanovnika, prvenstveno Zlatiborskog okruga.